Pomenute izmjene i dopune nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju prema riječima predsjednice komisije predstavljaju zdravu i kvalitetnu osnovu za izradu prijedloga zakona. Fokus se posebno stavlja na rad i unapređenje rada javnih univerziteta u Tuzlanskom, javnog univerziteta u Tuzlanskom kantonu, koji kao takav jeste brend Tuzle i Tuzlanskog kantona. Međutim, smatramo da ima prostora za unapređenje rada istog. U isti pravni osnov treba da se stavi javne i privatne ustanove koje treba da unaprede sistem visokoškolskog obrazovanja na području Tuzlanskog kantona, dodaje predsjednica komisije. Ovim zakonom predviđa se i obrazovanje savjeta za visoko obrazovanje, pristupa se određenom na promjeni načina sistema finansiranja, gdje se uključuje budžetsko finansiranje od strane Tuzlanskog kantona. Također rješavaju se određena nagomilana pitanja koja su kao takva postala problem za sam rad, odnosno djelovanje i univerziteta, ali i za rad i djelovanje studenata koje su imali svoje primjedbe na dosadašnje zakonska rješenja. S tim u vezi smatramo da će sam zakon unaprijediti sam sistem visokoškolskog obrazovanja na Tuzlanskom kantonu. Razmatrana je i aktuelna situacija u osnovnoj školi Doborovci, gdje je zatražena sveobuhvatna informacija o procesu imenovanja privremenog školskog odbora. Podržano je pitanje uvođenja eko dana u osnovnim i srednjim školama, te je isto proslijeđeno na razmatranje resornom ministarstvu i pedagoškom zavodu.